Usvoje nohodinska politika radi poboljšanja položaja omladine u Banja Luci, a odnosi se na četvorogodišnji period. Za sufinansiranje omladinskih projekata ove godine 70.000 maraka. Kupovinom rukotvorina od domaćih kreativaca razvijamo turističku ponudu, ali pomažemo naše vrijedne sugrađane. Aplikacijom Bel Teatar najbrže do karte za pozorište. Rezervišite, ali saznajte repertoar u svim banjalučkim pozorištima.